Lijep vam pozdrav, poštovani gledalci. Vi gledate posljednje ovo sedmično izdanje dnevne informativne emisije Neoninfo. Naređeno je vladama kantona, odnosno kantonalnim štabovima Ministarstva zdravstva, uvođenje restriktivnijih mjera spram procjene epidemiološke situacije u kantonu, odnosno općini, uz redovno obavještenje kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva. Naredbe i preporuke donesene su s rokom važenja od 14 dana, računajući od 26. augusta 2021. godine. Kao danom početka njihove primjene, krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva je zadužen da prije isteka ovog roka sagleda kompletnu epidemiološku situaciju COVID-19 u Federaciji Bosne i Hercegovine i sačini procjenu rizika radi razmatranja mogućnosti i potrebe izmjene naredbi i preporuka, te prema vladi dostavi prijedlog novih. Srednjoškolci i studenti sa područja Međulisa, Vlasenica i Bratunac jučer su bili u posjeti Međuislamske zajednice Kalesija, gdje su boravili u Mektepskom centru u Dubnici. Uz razne edukativne i sportske sadržaje upriličeno je druženja, mladi su kroz projekat edukativnog kampa imali priliku pored Kalesije posjetiti Tuzlu, Brčko i Srebrenik. Edukativni kamp za srednjoškolce s područja Međlisa, Bratunac i Vlasenica počeo je u utorak u Behrambegovoj medresi. Organizator edukativnog kampa je Muftijstvo Tuzlansko u saradnji sa Međlisima Vlasenica i Bratunac te Behrambegovom medresom. U okviru ovog kampa bila je organizovana i posjeta Međuislamske zajednice Kalesija. Srednjoškolci i studenti su boravili u Mektepskom centru u Dubnici, gdje su upriličeni razni edukativni i sportski sadržaji. Osjećamo potporu, znači sve ona stanja koja imamo tamo u teškim sredinama kakve jesu, bar dio, znači, sa nama podijele, pomognu nam da shvatimo i ovi mladi ljudi da shvate svoju ulogu, da su oni u stvari sutra ti koji će prenijeti manet i vjere naše zajednice, ali i države Bosne i Hercegovine, svakako znači da i mi se nekako lakše osjećamo, lakše kada se vratimo u svoje teške sredine, ali teška sredina ne znači stanje je stanje zato što je promjenjivo. Ono ne može biti uvijek isto i u stvari ko će ga mijenjati? Pa mijenjat će ga ovi mladi ljudi ako budu adekvatno odgojeni. Danas svi obrazuju, malo je tih koji odgajaju i evo, znači, ovo su metode, ovo je način kako da mi našu omladinu uz Božju pomoć usmerimo ka Siratu Mustakimu, da oni sutra pogotovo ovi tamo prepoznaju svoju ulogu, da im damo podstrek, da im damo motivaciju, jer treba insanu veća motivacija ako on sam u razredu u srednjoj školi i da on ide na popravni, mislim, to ne ide. Bošnjake, po njemu će gledati ostale Bošnjake, on treba da bude, ako ne najbolji, među najboljim, kako bi prezentirao tu živu vjeru, da drugi prepoznaju da je on povjerljiv, da on nikad ne zaobilazi istinu, da on je uvijek spreman pomoć drugima i to ćemo mi učiti, evo, u našu djecu, onaj našu omladinu u ovim našim kampovima. Pored ovih zvaničnih posjeta od strane institucija Islamske zajednice, ovo nam je nekako, slobodno ću kazati, ponajdraža posjeta. Jer mi smo svih ovih godina poslije ratnih išli u posjetu Podrinju i tamo družili se sa našim i starijim i mlađim i nosili im određene poklone i tako dalje, a oni su nama najveći poklon danas ovdje, zaista. Njih 45, 46, koliko je sa glavnim imamom, kolegom Melvin Efendijom, su naši zaista danas radosni gosti i mi ćemo, ako Bog da, učiniti sve da i u narednom periodu i druge međlise, danas imamo, dakle, omladinu, srednjoškolce, kao što ste čuli, studente sa prostora Bratunca i Vlasenice, da i ostale naše povratnike s Podrinja ovdje ugostimo, da ih dočekamo. Daleko je teže tamo u Podrinju, tamo gdje su oni, neću kazati građan drugog reda, ali obzirom na institucije koje su nastrojene više drugom segmentu, oni tamo imaju poteškoća, znamo tu i kroz odgojeno obrazovni sistem gdje je bilo uskraćeno za nacionalnu grupu predmeta, bosanski jezik i tako dalje. Mi moramo biti zaista ne samo deklarativna podrška, ona podržavamo i pomažemo i tako dalje, nego moram biti zaista podrška koja će učiniti sve da se oni i tamo, a pogotovo kad dođu ovdje, osjećaju nezaboravljenim, neprepuštenim samima sebi.
Impresije koje su učesnici ponijeli s kampa su jako pozitivne. Mladi su imali priliku, pored Tuzle i Kalesije, posjetiti Srebrenik i Brčko, gdje je upriličeno bila za kulturno-historijskih znamenitosti ovih gradova. Ovo je bila prilika da se mladi upoznaju i druže sa svojim vršnjacima iz drugih međlisa. Što se tiče ovog trodnevnog kampa, prvenstveno je potrebno zahvaliti se organizatorima muftijstvu tuzlanskom na uloženom trudu kako bi se sve ovo uspjelo realizovati. Vidljiv je fokus na udoban smještaj, redovne obroke i predavanja na kojima su govorili vrhunski profesori o temama veoma važnim za život. Također, omogućene su posjete gradu Tuzla, Brčko i obilazak gradine, historijske znamenitosti grada Srebrenika. Danas smo ovdje u Kalesiji, u Mektepskom centru i sudeći po atmosferi mislim da su svi ostavili veoma dobre utiske. Upoznali smo, to jest upoznao sam, mnoge prijatelje koji relativno živimo blizu, ali se nismo nikad upoznali. Oni žive, recimo ja sam iz Bratunca, oni su u Cerskoj, to jest Vlasenica. I muftijstvo tuzlansko je omogućilo da se mi upoznamo međusobno, da se družimo, da ostanemo u kontaktu i ako Bog da organizujemo još ovakvih kampova. Kako ističu koordinatori edukativnog kampa Hafiz Abdullah Kapo i profesor Ahmed Omerović, cilj projekta je između ostalog da se mladi nagrade za njihov trud i rad u protekloj školskoj godini. 45 srednjoškolaca iz Vlasenice i Bratunca su protekla 3 dana slušali zanimljiva predavanja i učestvovali na radionicama. Predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdoğan danas je boravio u službenoj posjeti Bosni i Hercegovini. Erdoğan je posjetio mezar prvog predsjednika Republike Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića na Kovačima. Nakon toga otvorio je Baščašijsku džamiju, čiju je restauraciju finansirala Generalna direkcija Vakufa Republike Turske. Udruženje Srce za djecu oboljelu od raka i ove godine obilježava Zlatni septembar, mjesec podizanja svijesti o dječjem raku nizom aktivnosti u mjesecu septembru pod sloganom Odraz u ogledalu je budućnost, ostvarimo je zajedno. U septembru je planirano mnogo aktivnosti sa željom da ovaj septembar oboje u zlatno i podignu svijest našeg društva prije svega. Citirajući službenika sigurnosti savezničkih snaga sa lica mjesta na aerodromu Kabulu, novinska agencija Reuters javlja da je evakuacija civila ubrzana nakon bombaških napada ispred aerodroma i da avioni redovno polijeću. Sjedinjene Američke Države i njihovi saveznici izveli su jednu od najvećih zračnih evakuacija u historiji. Iz Afganistana su izvukli više od 100.000 ljudi. Od 15. augusta objavila je Bijela kuća. U sklopu priprema za nastup u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo 2023. godine, nogometašice Bosne i Hercegovine u trening centru Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine u Zenici savladale su u prijateljskom meču Sjevernu Makedoniju rezultatom 1-0. U susretu igrale su i Kalesike, Fadila Mujkić i Alma Kamerić. U septembru će izabranice selektorke Samire Hurem odigrati gostujući meč protiv Malte, a taj susret na programu je 21. septembra. U subotu oblačno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Intenzivnije padavine se očekuju u zapadnim, sjeverozapadnim područjima Bosne i u Hercegovini, gdje je očekivana količina padavina između 30 i 60, lokalno do 80 litara po metru kvadratnom. U ostatku zemlje očekuje se od 5 do 15, lokalno do 20 litara po metru kvadratnom kiše. Vjetar slab do umjeren u Bosni, sjeverni, sjeverozapadni, a u Hercegovini jugozapadni. Jutarnja temperatura od 10 do 16, na jugu do 21 stepen, a dnevno od 13 do 19, na jugu do 24 stepena. Dragi gledalci, hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz program Neon televizije, a dnevnu informativnu emisiju Neon Info gledajte ponovo u ponedjeljak od 18 sati i 45 minuta. Doviđenja.